Hronika broj 5. Petog dana 19. festivala Bosansko-Hercegovačke drame Zenica 2020 online upriličen je bogat prateći i glavni program. U 10.30 sati upriličena je izložba pozorišnih fotografija autora Mirze Subašića, a u 11 sati promovisan je novi broj časopisa za književnost i kulturu život u izdanju Društva pisaca Bosne i Hercegovine. O časopisu su govorili profesor dr. Almir Bašović i profesor dr. Vahidin Preljević. Promociju je moderirala Merima Handanović. U ovom broju, evo, kao što se i za vas vidi, na naslovnici je Jasmina Musabegović. Inače smo možda svi skupa pomalo zapostavili važnost naših spisateljica za jednu kulturu, za jednu književnost. Drago nam je što će broj otvoriti jedan dugi tekst Muhameda Dželilovića o ovoj važnoj bosanskoj. Isti dan u 17 sati u okviru pratećeg programa festivala emitovan je In Memoriam Nedžadu Fejziću. O Nedžadu Fejziću govorili su Željko Hubač, Selvedin Avdić, profesor dr. Almir Bašović, profesorica doktorica Ljiljana Čekić, Dževdet Tuzlić, Mladen Bićanić, profesorica doktorica Tanja Miletić-Oručević, profesor dr. Luka Kecman, docent Dragan Komadina i Strajo Krsmanović. To je bio Fejz. On je voleo da voli i mrzeo da mrzi. I zato ga se rado seća. U okviru glavnog festivalskog programa u 19.30 sati upriličeno je scensko čitanje dramskog teksta Jahorina pa Japan autora Ernada Osmića. U scenskom čitanju učestvovali su glumci i glumice ansambla Bosanskog narodnog pozorišta Zenica, Robert Krajinović, Snežana Vidović, Adna Hasanić, Zlatan Školjić i Faketa Salihbegović Avdegić. Rediteljica scenskog čitanja je Laila Kaikčija. Može bolje, bit će bolje. Glumci su vjerovatno u suradnji sa režijom uspjeli izvući maksimum što se mogao izvući, a na meni je da u budućnosti se potrudim da bude još boljih tekstova. Hvala vam. Čovjek mora živjeti u sadašnjosti. Ni u prošlosti, ni u budućnosti. To su samo varke. To su isto kone slike na komodi. Možeš ih gledat, ali ne možeš ih promijeniti. U Japan. E, znao sam da ću to reći. Kako si znao? Zato što kad god nekog pitaš gdje bi išao da pare nisu problem, prvo što kaže, Japan. A vjerovatno zato što je daleko. Vjerovatno je zbog toga. A gdje bi ti išao da pare nisu problem? Na Jahorno. U subotu, šestog dana 19. festivala Bosansko-Hercegovačke drame Zenica 2020 online, očekuje nas bogat sadržaj u okviru glavnog i pratećeg programa o kojem se možete informisati putem oficijalne stranice Bosanskog narodnog pozorišta Zenica bmp.ba ili putem YouTube kanala BMP Zenica.